Obrenovačko kulturno leto bliži se samoj završnici. Do kraja ove nedelje u planu je realizacija brojnih programa, kako pozorišnih, tako i koncertnih. Na sceni u dvorištu biblioteke Vlada Aksentijević u sredu 15. avgusta počinje ovonedeljni program. U 20 i 30 časova imaćemo jednu od predstava koja je projekat Komisije za kulturu, to je predstava Malog amaterskog teatra Čorba od Kanarinca. U četvrtak imamo jedan zaista ovako interesantan koncert koji će, nadam se, pobuditi interesovanje svih naših sugrađana koji vole i ozbiljnu muziku, ali vole i filmsku i rock muziku, predstavnici muzičko-operetsko-teatarske organizacije, dva zaista divna umetnika Narodnog pozorišta, šta će na harfi i po svojim glasom dočarati kako to može biti izvođena filmska muzika na jednom zaista ozbiljnom instrumentu. U petak, subotu i nedelju programi će se održavati na letnjoj sceni ispred Sportsko-kulturnog centra. U petak imamo jedan koncert na velikoj sceni kod Sportsko-kulturni centar kod Platana, rock grupe Džepovi, koja nastupa po beogradskim klubovima i možda i više poznato širom Srbije nego u Obrenovcu. U subotu Blues Night Band, isto velika scena Sportsko-kulturnog centra. Slušat ćemo zavičajni obrenovački rock, stare obrenovačke rockere, i 19. nedelja jedna plesna škola koja se bavi negovanjem salse i južnoameričkih taktova, južnoameričke igre, timba, imaće svoj koncert u 20 časova ispred Sportsko-kulturnog centra. Ukoliko vremenski uslovi ne budu zadovoljavajući, svi programi će biti pomereni za neki drugi dan.